Ovo niko nije znao. Marko i Njušević u ekonomskom dvorištu razgovaraju o planovima za budućnost sa Nikolom Morozovićem, Gagim Đoganim, ali i o tome šta je trenutno, zbog priznanja Maje Marinković da su imali nešto više od prijateljstva u centru pažnje. Komentatori drže predavanje šta se dešavalo. Uglavnom za mene započeo Janjić nervozno priču o sebi i Maji Marinković, nakon čega ga je Gagi pitao koliko dugo je u braku. Koliko si ti dugo u braku, pitao je Gagi, a Janjuš mu ubrzo odgovorio. 7 godina u braku, ukupno 10 godina smo zajedno, rekao je Marko Njušević, nakon čega je istakao da će nakon reality otići u Kinu, gde će započeti sobstveni biznis. Idem ja u Kinu, bolje 270.000 puta. Otvorit ću nešto, bavit ću se tim, rekao je košarkaš u jednom trenutku.